Gradski štab za vanredne situacije na današnjoj redovnoj sednici doneo je naredbu. Pod 1. Prekida se rad svih predškolskih ustanova na teritoriji grada Loznice. Pod 2. Skraćuje se radno vreme ugostiteljskih objekata, restorana, kafića, barova i ostalih ugostiteljskih objekata na period od 8 do 20 časova. U ugostiteljskim objektima tokom radnog vremena u zatvorenim prostorijama dozvoljeno je prisustvo najviše 50 lica, odnosno jedno lice po kvadratnom metru. Pod 3. Prekida se rad svih sportskih objekata na teritoriji grada Loznice i održavanje sportskih, turističkih i kulturnih događaja i manifestacija. Pod 4. Prekida se na teritoriji grada Loznice rad svih dnevnih centara i klubova za odrasle i starije organizovanim preko udruženja. Pod 5. Nalaže se gradskoj upravi grada Loznice, odeljenju za inspekcijske poslove, komunalnu policiju i vanredne situacije i drugim nadležnim organima vršenje pojačanog nadzora nad svim merama utvrđenih ovom naredbom i odlukom vlade. Pod 6. Gradska uprava grada Loznice, odeljenje za društvene delatnosti, centar za socijalni rad i Crveni krst Loznica da hitno evidentiraju staračka domaćinstva, domaćinstva gde su svi članovi stariji od 65 godina i koji nemaju decu, odnosno deca nemaju prebivalište, to jest boravište, na teritoriji grada Loznice ili na teritoriji susednih lokalnih samouprava, kako bi se tim licima organizovala pomoć u vidu donošenja namirnica i lekova, kao i lekarska pomoć. Pod 7. Načelnik gradske uprave grada Loznica u cilju koordinacije i komunikacije sa građanima da organizuje rad pozivnog centra na brojeve telefona 064 64 45 45 2 ili 015 893 758, kao i mail adresu gradski štab manki.loznica.rs radi pružanja informacija za pomoć građanima. Pod 8. Javna preduzeća i ustanove čiji je osnivač grad Loznica, privredna društva i preduzetnici koji posluju na teritoriji grada Loznice u obavezi su da stave na raspolaganje gradskom štabu za vanredne situacije sve potrebne materijalne i kadrovske resurse. Pod 9. Nalaže se načelniku gradske uprave i direktorima javnih preduzeća i ustanova da zaposlenim starijim od 60 godina ili teškim hroničnim bolesnicima, kao i drugim opravdanim slučajevima, ukoliko to ne remeti proces, da omogući rad od kuće. Pod 10. Nalaže se pojačan rad službama nadležnim za poslove obezbeđenja, inspekcijske poslove i komunalnoj miliciji gradske uprave grada Loznica, koji su u obavezi da svakodnevno podnose pisani izveštaj o preduzetim merama i radnjama, odnosno zapažanjima koje su posebno interesantna sa stanovišta naloženih mera. Pod 11. Mere propisane ovom naredbom će se usklađivati u skladu sa odlukama vlade i drugih državnih organa i Republičkog štaba za vanredne situacije. Pod 12. Ova naredba je objavljena i na zvaničnoj internet prezentaciji i oglasnoj tabli grada Loznice. Preporuka gradskog štaba za vanredne situacije. Poslodavci na teritoriji grada Loznice da proces rada organizuju tako da svi zaposleni koji to mogu rade od kuće. Ako rad od kuće nije moguć, proces rada treba organizovati tako da se poštuju sve higijensko-tehničke mere za sprečavanje širenja zaraze.